Sergej Železnjak, jedan od najbližih stranačkih saradnika ruskog predsjednika Vladimira Putina, upozorava da NATO na silu uvlači Crnu Goru u svoje članstvo i da je ovih dana u toku aneksija te države protivno volji njenih građana. Komentarišući vijesti da je Senat Sjedinjenih američkih država odobrio ulazak Crne Gore u NATO, Železnjak u intervju za Srpski informer kaže da se nastavlja pogubna agresivna politika Zapada u regionu. Bivši predsjednik opštine Nikšić, Nebojša Radojičić, nakon što je oslobođen optužbi za zloupotrebu službenog položaja, za televiziju Crne Gore kaže da je razočaran u pojedinca iz DPS-a. Tvrdi da su upravo od pojedinaca iz te partije i išle prijave protiv njega. Ipak Radojičić navodi da mu je drago što nije prihvatio sporazum o priznanju krivice jer je na kraju dokazao nevinost. Ministarstvo pravde Srbije ponovilo je da nema zakonskog osnova za hapšenje i izručenje Haškom tribunalu troje radikala Petra Jojića, Vjerice Radete i Jova Ostojića, za kojima su nedavno raspisane Interpolove potjernice. Postupajući po nalogu tribunala za hapšenje, posebno odjeljenje Višeg suda u Beogradu je još u maju prošle godine zaključilo da nisu ispunjeni uslovi za njihove izručenje Hagu, budući da Srpski zakon o saradnji s Haškim tribunalom ne predviđa izručenje lica za dijelo za koje se oni terete, a to je nepoštovanje suda, rekla je za Tanjug ministarka pravde Nela Kuburović. Transformacija bezbjednostnih snaga Kosova u oružane snage. Za Srpsku listu nije tema za razgovor i svaki pokušaj da se o tome razgovara bit će gubljenje vremena, izjavio je za Radio Slobodnu Evropu zamjeni Kosovskog premijera Branimir Stojanović iz Srpske liste. Radio Slobodna Evropa navodi da je ovaj komentar uslijedio nakon najave kosovskog predsjednika Hašima Tačija da će pokrenuti proces razgovora sa Srpskom listom kako bi je ubijedili da podrži ustavne promjene koje se odnose na formiranje oružanih snaga, odnosno vojske Kosova. Ni petog dana konstitutivne sjednice Makedonskog parlamenta nije okončan izbor članova Komisije za izbor i imenovanja i predsjednik parlamenta pa je naredna zakazana za ponedjeljak. Sjednicu su obilježile replike i kontrareplike poslanika VMRO od PMN i Socijaldemokratskog saveza Makedonije. Bugarska vlada ukinula je uredbu o finansijskoj pomoći izbjeglica iz državnih fondova, dok su još u toku pregovori za formiranje nove vlade poslije prijevremenih parlamentarnih izbora. Uredba je predviđala preuzimanje zdravstvenih troškova izbjeglica, ali je taj dekret oštro kritikovala opozicija i nacionalisti tokom predizborne kampanje. Moskva je osudila klevete NATO-a i obtužila alijansu da koristi mit ruske agresije kao način da ujedini svoje članice. Kako bi održao jedinstvo, NATO koristi mit ruske prijetnje klevete ruske agresije beskonačno ponavljanje potrebe da joj se zajednički treba suprotstaviti, navelo je u saopštenju Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Ovakva reakcija Moskve uslijedila je pošto je američki državni sekretar Rex Tillerson na sastanku NATO-a u Briselu osudio agresiju Rusije u Ukrajini. 1. aprilskog dana u Crnoj Gori će biti pretežno sunčano. Na sjeveru pokotlinama kotlinama moguće kratko trajno jutarnja magla vjetar, uglavnom slab do umjeren, južni, najviša dnevna temperatura od 15 do 24 stepena. U Podgorici pretežno sunčano, vjetar tokom dana slab do umjeren, uglavnom južni i istočni, najviša dnevna temperatura oko 24 stepena.